Lipska pećina nalazi se u selu Lipa Dobrska na domak Cetinja. Sastoji se od nekoliko cijelina koje se razlikuju po postanku, razvoju i hidrološkim funkcijama. U jednom dijelu pećine nalaze se staze za posjetioce, dok drugi dio koji nije valorizovan zahtjeva posebnu opremu za obilazak i više je prilagođen onima avanturističkog duha. 300 metara smo napravili urbano, da kažem, gdje može prelijepo da se hoda, gdje možete obučeni kako god želite da prođete i da vidite. Ovaj dio je za avanturiste, ljudi koji vole da istražuju i ljude koji vole prirodu u pravoj mjeri. Zato smo i odlučili kako bi u pravoj mjeri sačuvali ono što nam je dala država Crna Gora da valorizujemo, odlučili smo da ne devastiramo i da ne a, dalje otvaramo Lipsku pećinu. Domaćin prve zvanične posite Lipskoj pećini za predstavnike medija bio je gradonačelnik prijestonice Aleksandar Bogdanović. Ovo je, prema njegovim riječima, samo jedan segment turističke ponude grada, sada jedinstvene u oblasti speleološkog turizma. Cijeli projekat realizovan je kroz privatno javno partnerstvo, prijestonice Cetinje i preduzeća Lipska pećina je samo dokaz da sve ono što nije valorizovan u prethodnom periodu može kroz ovakve i slične investicije da se dodatno oplemeni i valorizuje i da dodatno privuče, da kažemo, ne samo strani kapital, može biti i domaći ukoliko je u cilju afirmacije i otvaranja novih radnih mjesta. Kompanija Lipska Pećina je u valorizaciju objekta uložila milijon i stotinu hiljada eura. Koncesioni ugovor potpisan je na 25 godina. Posjetiocima su u ponudi tri vrste usluga, a aranžman počinje od parkinga u blizini objekta. Za 60 minuta provedenih u pećini treba izdvojiti 7 eura. U tu cijenu su uračunati parking i prevoz do pećine kao i vodič. Ukoliko se odlučite za nešto skuplju posjetu, treba da izdvojite 20 eura i tada sa punom opremom idete do 800 metara dubine. Treća mogućnost je, kako kažu u Lipskoj pećini, za najhrabrije. I treći vid usluge koji mi nudimo, to je za istraživače, znači ljude koje vole uh, da se bave tim istraživačkim, uh, uh, da li radom, da li uh, nekim drugim vidom, znači vole da traže. Znači dobiju, znači to se radi o četiri ljudi, mogu najviše da budu u toj turi i uh, da kažem, vodič koji je navodno gluvonijem. Znači, on u stvari a, ništa ne, ne može da im pomogne bez u slučaju da se izgube, a, samo da ih a, bezbedno vrati i izvede iz Lipske pećine. Oni dobiju improvizovanu mapu i tom improvizovanom mapom traže dukate. Što više dukata skupi, od svaki dukat nosi određeni broj pojena i onda mogu te dukate da menjaju za, na primjer, 100 grama njeguške pršute, 100 grama njeguškog sira ili, na primjer, bocu crnogorskog vina. Lipsku pećinu svečano će otvoriti gradonačelnik Prijestonice Aleksandar Александр Богдановиќ и министар одрживог развоја и туризма Бранимир Гвозденовиќ.